Povrede grudnog koša su izuzetno česte danas i moram reći da su jedne posle povreda ekstremiteta, znači u mirnodopskim uslovima, jedna od najčešćih povreda. Najčešći mehanizam nastanka povreda grudnog koša danas u mirnodopskom dobu jeste saobraćajni traumatizam, odnosno saobraćajne nesreće su danas najčešći uzrok povreda grudnog koša. Na drugom mestu su padovi sa visine i na trećem mestu su tuče. Povrede grudnog koša, kažem, najčešće nastaju saobraćajnim nesrećima kao posljedica udarca ili kompresije, gdje dolazi do povrede, odnosno frakture rebara, lomljenja rebara, i to je neka od najčešćih komplikacija. Također, što se tiče povreda grudnog koša, čak nekad se mi šalimo da imaju i sezonski karakter, odnosno što se tiče padova, proleće, jesen, kada krene berba trešanja, višanja, na jesen oraha, da ljudi padaju sa drveća i najčešće onda jeste, kažem, to je da imaju povredu rebara, odnosno lomljenje rebara. Također, vikendom tuče, gdje onda budu ili povrede nekim tupim predmetom ili ovaj oštrim predmetom koje onda dovode do ozbiljnijih povreda. Najčešća, kažem, komplikacija povrede grudnog koša jeste frakture rebara, znači lom rebra, koje, kažem, nastaje dalje u saobraćajnom traumatizmu. E sada, koja zavisi da li je, ukoliko je osoba vezana, imala je sigurnosni pojas i danas i ovaj vazdušni jastuk, tada dolazi do samo jakog udarca i kompresije na grudni koš i u takvim situacijama najčešće nemamo lomljenje rebara ili grudne kosti, već samo udarac, odnosno kontuziju mekih tkiva zida grudnog koša. U slučaju traume, znači koja je bočna bila, nastaje povreda rebara, odnosno lomljenje rebara, fraktura rebara, koja može biti samo kao nekomplikovana, odnosno da je došlo samo do lomljenja rebara bez povrede pluća i plućne maramice. Te komplikacije nazivaju se, znači, pneumotoraks kada uđe vazduh u i kada se pluće izduva, to je pneumotoraks, znači ona zahteva apsolutno hospitalizaciju, ili krvarenje u pleuralnom prostoru, takozvani hematotoraks, to su komplikacije lomljenja rebara. Najčešće se lome rebra sa strane između trećeg i devetog rebra, obzirom da su na tu i najizloženija povredi. Ukoliko je povreda bila direktna i izuzetno jaka, rebra će pući na samom mestu povređivanja, a naročito kod mlađih osoba, obično rebra pucaju sa strane, a ukoliko je udarac ili trauma bila spreda pozadi, obzirom da su rebra elastična i da će se na tom delu ulubiti, a na suprotnom će, znači odnosno na lateralnom delu će se ovaj, kao najveća taška pritiska da će tu pući. Mogu još da budu povrede otvorene i zatvorene, znači otvorene su da li nekim hladnim oružjem, nožem ili vatrenim oružjem, kažem sada toga isto ima naročito ovaj vikendom. To su obično povrede koje gotovo uvek zahtevaju, ukoliko je povređena plućna maramica, onda su uvek povrede koje zahtevaju prijem u bolnicu i observaciju ili neku hirušku intervenciju tih pacijenta. U najvećem broju slučajeva ti pacijenti prođu samo sa stavljanjem drena, znači na taj način se pluće proširi, ali u 10-15% povređenih zahtevaju operativno lečenje, znači da li zbog krvarenja ili zbog povrede pluća i pneumotoraksa. Što se tiče povreda, kažem, da li su nastale u saobraćajnom traumatizmu ili u padovima, ono što je bitno da stanovništvo zna, to je da ne treba izbjegavati lekara, treba čim povreda nastane da se jave lekaru opšte prakse koji treba da pregleda pacijenta i da se uradi rentgen pluća, znači radiogram grudnog koša. Te u slučaju da nema nekih povreda pluća ili plućne maramice, znači da se radi o prelomu jednog ili dva rebra, pacijenti trebaju da u kući da miruju, piju lekove protiv bolova. Znači osnovna terapija povreda grudnog koša rebara jeste mirovanje i lekovi protiv bolova, odnosno analgetici. Ne treba svakog pacijenta koji je udario se bez pregleda slati na kliniku za grudnu hirurgiju Vojvodine u Sremskoj Kamenici, zato što često se desi da dolaze pacijenti
bez pregleda, bez snimka i da jednostavno radi se samo o jednom udarcu, kontuziji koje znači, zahteva mirovanje i upotrebu lekova. Također apelujem da stanovništvo ne treba, ukoliko se desi neka povreda grudnog koša, da ostanu kod kuće, da sami trpe bolove, jer zbog bola ograničeni su pokreti disanja i zatim oteženo je disanje, ne mogu ti pacijenti normalno da kijaju, kašlju, pričaju i skuplja se sekret. Te imali smo slučajeva znači, da ti pacijenti dolaze i sa upalama pluća. Znači, jako je bitna ta toaleta disanog puta koja se ostvaruje znači, dobrom analgetskom terapijom, odnosno lekovima protiv bolova.